Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, dolikuje. Neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u našu prvu emisiju u serijalu emisija Vjera je ophođenje. Čovjekov život, život svih nas na dunjaluku, na ovom svijetu, kreće se između ophođenja s našim stvoriteljem Allahom subhanahu wa ta'ala i ophođenja s njegovim stvorenjima od ljudi, džina, životinja i svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio na ovom svijetu. Pa ukoliko uljepšamo svoj odnos, svoje ophođenje prema Allahu subhanahu wa ta'ala, našem stvoritelju, budemo ga upoznali, spoznamo ga, cijenimo ga, uvažavamo ga, poštujemo ga, volimo ga, budemo zadovoljni njime, nakon toga prihvatimo sve ono što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala i time obožavamo samo njega. Ukoliko na takav način budemo se obhodili prema njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, i na drugoj strani, lijepo se budemo obhodili prema njegovim, svim njegovim stvorenjima, mako oni bili, od ljudi, životinja i drugih, pa budemo nastojali da im dostavimo svaku moguću korist i od njih odagnamo svaku moguću štetu. Budemo ih savjetovali na dobro, upozoravali ih na zlo, sve to činili lijepim, blagim riječima. Zasigurno, ako na takav način budemo se obhodili i prema Allahovim subhanahu wa ta'ala stvorenjima, onda obavili smo svoj cilj, svoju misiju na dunjaluku koju Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas. Naime, Allah subhanahu wa ta'ala u brojnim kuranskim ajetima u svojoj knjizi nikada nije spomenuo obožavanje samo njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, a da nije spomenuo i lijepo ponašanje, najljepše ponašanje s njegovim stvorenjima,
na dunjaluku. Brojni su kuranski ajeti na takav način došli. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Isra, između ostalih kuranskih ajeta. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ. I tvoj gospodar naređuje, o Muhammede, da ne obožavate nikoga drugog mimo njega. Da svaki vid ibadeta, a to je ono što Allah voli, čime je zadovoljan od riječi ili dijela, tajnih ili javnih, upućujemo samo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. O Muhammede, tvoj gospodar naređuje da ne obožavate nikoga drugog mimo njega. وَبِلْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. I da roditeljima svaki vid dobročinstva činite. I da roditeljima svaki vid dobročinstva činite. Ovo kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 23. ajetu sure Al-Isra, da bi u 26. rekao: وَآتِ ذَا الْقُرْبَ حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلَ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا. I svome bližnjem, svojoj bližnjoj rodbini dadni njeno pravo. I dadni pravo siromahu i putniku namjerniku, dadni im njihova prava i ne rasipaj se mnogo. Pogledajmo, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje prvo je spomenuo svoje pravo, da se on obožava, da se on upozna, spozna, voli, da se njime bude zadovoljno, zatim da se on, Allah subhanahu wa ta'ala, obožava niko drugi mimo njega. A zatim, na drugoj strani, da svaki vid dobročinstva, odnosno svaku moguću korist, dostavimo svojim roditeljima, svojoj bližnjoj rodbini, siromasima, putnicima, prolaznicima i svaku moguću štetu odagnamo od njih. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa: Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. I Allaha obožavajte i nikoga mu ne smatrajte ravnim. Nikome ništa od ibadeta kojeg činite Allahu subhanahu wa ta'ala, ništa od toga ne činite nekome drugom. وَبِلْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِ الْقُرْبَ وَالْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَ وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. Allaha obožavajte i nikoga mu ravnim ne smatrajte. A zatim svaki vi dobročinstva činite svojim roditeljima i svojoj bližnjoj rodbini i jetimima, siročadima i siromasima i bližnjim komšijama i daljim komšijama i svojim prijateljima, svojim drugovima i onima koje posjedujete u svojim rukama, a doista Allah subhanahu wa ta'ala ne voli one koji se ohole i hvališu. Pogledajmo. Dakle, i u ovom 36. ajetu sure An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo je svoje pravo da se jedan jedini on obožava. Jer on je jedini dostojan toga. Allah subhanahu wa ta'ala doveo nas je na ovaj svijet nakon što nismo bili vrijedni spomena. Doveo nas je na ovaj svijet. Stvorio nas je u najljepšem skladu. لَقَدْ خَلَقْنَ الْإِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Mi smo čovjeka stvorili u najljepšem izgledu. Zatim nas je obdario brojnim blagodatima. Kada bismo ih brojali, nikada ih ne bismo mogli nabrojati. وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Ako biste brojali Allahove blagodati, nikada ih ne biste mogli nabrojati. A nema ni jedne blagodati koju uživamo, a da ona nije od Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što kaže uzvišeni: وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. I nema baš nijedne blagodati pri vama, a da ona nije od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa zar neko drugi zaslužuje da mu se bilo što od ibadeta uputi? Allah subhanahu wa ta'ala jedini je dostojan toga. Zato spomni Allah subhanahu wa ta'ala svoje pravo na prvo mjesto. Najveće pravo i naša najveća obaveza na dunjalku jeste da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Sva druga prava, ukoliko se sukobe sa ovim pravom Allaha subhanahu wa ta'ala, bez imalo sumnje, bez imalo kolebanja, treba dati prednost Allahovom pravu. Mako bio, makar bili roditelji koji su spomenuti odmah nakon Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahovo pravo je iznad svakog drugog prava. Međutim, vjernici koji obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, samo njega i nikome drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala ništa od tog ibadeta ne čine, oni
moraju da vode računa i o Allahovim stvorenjima. Odmah na prvom mjestu o svojim roditeljima. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala ovdje u mnogim drugim kuranskim ajetima podcrtava i to je dakle urođeno u čovjeku da najviše voli svoje roditelje. Jer su oni nakon Allaha subhanahu wa ta'ala bili razlog našeg dolaska na ovaj svijet. Razlog našeg dolaska na ovaj svijet. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَبِلْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانَ I svaki vid dobročinstva činite svojim roditeljima. وَبِذِ الْقُرْبَ Dakle, i svojim bližnjima, i jetimima, siročadima, koji nemaju nikoga svoga, zato treba im pružiti pomoć, podršku, lijepu riječ siromasima koje mnogi otjeravaju sa svojih vrata, zatim bližnjim komšijama, daljnjim komšijama, prijateljima, drugovima i svim, dakle, onim koji kod nas imaju određeno pravo. Dakle, ovdje Allah subhanahu wa ta'ala spominje i svoje pravo i pravo svojih stvorenja. Tako dakle da je to dvoje neodvojivo jedno od drugoga. I na ovakav način bilo je naređivano i prethodnim narodima. Dakle, prethodne objave prije Kur'an i Kerima sadržavale su slične naredbe. Da se obožava samo Allah subhanahu wa ta'ala i da se svim Allahovim stvorenjima čine lijepa djela, da im se govori lijepim riječima, obraća i slično. Dakle, da im se čini dobročinstvo, da im se doprinese svaka moguća korist i od njih odagna svaka moguća šteta. Pa tako Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqare spominje ugovor koji je uzeo od prethodnih naroda. Kaže uzvišeni Allah وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهِ I sjetite se kada smo uzeli čvrst ugovor od Benu Israila, od Izraelićana. La ta'buduna illa Allah. Ne obožavajte nikoga drugog mimo Allaha. Wa bil walidaini ihsana. I svaki vi dobročinstva činite roditeljima, wa dhil qurba i svojim bližnjima, svojoj bližnjoj rodbini, wal yatama i siročadima, wal masakin, miskinima, siromasima, wa qulu lin nasi husna. I svim ljudima bez izuzetka govorite lijepe riječi. Dakle, ovdje Allah subhanahu wa ta'ala čak dakle pojašnjava da u našem ophođenju s roditeljima, s bližnjom rodbinom, sa siročadima, jetimima, siromasima, nećemo u potpunosti ispuniti njihovo pravo. Zato nam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da im se obraćamo lijepim riječima, da nastojimo da im upućujemo lijepe riječi, da makar u tome ne budemo manjkavi. U svojim obavezama prema njima, prema roditeljima, prema rodbini, prema siromasima, jetimima, komšijama, bit ćemo zasigurno manjkavi. Nećemo činiti u potpunosti ono što trebamo da činimo prema njima, zato nastojimo da im se obraćamo lijepim riječima. I ovdje, pogledajte, došlo je وَقُولُوا لِنَّاسِ حُسْنًا I svim ljudima govorite lijepe riječi. Dakle, svim ljudima se treba obraćati lijepim riječima, mako on bio musliman ili nemusliman, bio vjernik ili bio nevjernik, bio dobar vjernik ili loš vjernik, bio grešnik i slično, njemu se treba obraćati lijepim riječima. Bio ti bližnji iz tvoje bližnje rodbine ili daljnji, onaj koji ti nije ništa i niko, njemu se treba, svima njima se treba obraćati lijepim riječima. I to nam Allah subhanahu wa ta'ala nije ostavio na izbor, već pogledajte, ovdje nam je Allah subhanahu wa ta'ala to naredio. Rekao je vakulu i recite. Naredio nam, došlo je u imperativu. I recite svim ljudima lijepe riječi. Govorite svim ljudima lijepe riječi. Zašto? Zato što lijepa riječ spaja ljudske duše, skida katance sa njihovih grubih srca, pomaže prihvaćanje istine, dovodi do pojave ljubavi, do poštovanja onoga koji im govori lijepe riječi, ukazuje na njegovu čistoću duše, lijep odgoj, čist jezik i sl. I ovako ponašanje treba da ima svaki pravi musliman. Svaki istinski Allahov rob treba da ima ovakvo ponašanje, da se lijepo obhodi prema svima i da lijepe riječi ukazuje svima. Rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, vjernik ne napada, niti proklinje, niti psuje, a i ne govori prostim govorom. Vjernik ne napada nikoga, ne proklinje nikoga, ne psuje nikoga i ne govori proste riječi. Kod Buharije, kod muslima, bilježi se hadis od Ajše radijallahu ta'ala anha da je bila svjedokom, da je prisustvovala kada je jedna skupina nevjernika, munafika, licemjera i nevjernika prošla
pored Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, pa su mu dobacili nejasno, dobacili su mu, izgovorili su riječi Assamu alaike ja Muhammed. Assamu alaike ja Muhammed. Nisu rekli Assalamu, Assalamu alaike ja Muhammed. Neka je selam na tebe, o Muhammede. Ne, već su rekli Assamu alaike, neka je sam na tebe, Allahov poslanić. Neka je na tebe, o Muhammede, Assam. A sam dolazi, dakle, od riječi otrov. Dakle, da Bog da se otrovo, da Bog da umro, o Muhammede. Pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem samo odgovorio wa alaikum, wa alaikum. I dakle, ovo je jedan od propisa kada nam neko mimo muslimana, neko drugi koji nije musliman odgovori, nazove ili selam, pa nam kaže Esselamu alaikum. Kada nam dakle jasno izgovori selam, onda trebali bismo njemu uzvratiti na selam, kao što je odgovorio. Međutim, ukoliko jasno ne izgovori selam, jasno ne izgovori selam, ne znamo da li je tačno izgovorio ili selam kako treba, onda mu se odgovara sa wa alaikum. Ovdje oni, nevjernici, nisu nazvali Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam selam. Jer selam, kada se nazove, znači da ti čovjek želi spas od svakog zla. Kada ti neko nazove selam i kaže assalamu alaikum, onda ti on želi spas od svakog zla. I danas, nažalost, muslimani pozdravljaju se svakakvim pozdravima, samo rijetko se pozdravljaju selamom. A sve druge, dakle, izjave, svi drugi pozdravi nisu tako sadržajni kao što je sadržan selam. I selam, nazivanje selama je ibadet, nešto za što će čovjek biti posebno i nagrađen. A osim toga, lijepu poruku odašilje onome kome naziva selam. Kada kaže assalamu alaikum, onda on mu uči dovu, traži od Allaha subhanahu wa ta'ala za njega spas od svakog zla. Još ako kaže wa rahmetullahi wa barakatuh, onda traži od Allaha subhanahu wa ta'ala milost i bereket da se spusti na tog njegovog dotičnog ili prijatelja, poznanika i slično. Dakle, kada se nazove selam, tada se želi od Allaha subhanahu wa ta'ala dotičnom spas od svakog zla i postizanje svakog dobra, jer se samo sa Allahovom milošću i Allahovim bereketom može postići svako dobro. Zato, dakle, muslimani bi trebali izbjegavati sve druge pozdrave, a koristiti pozdrav Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Budu li tako postupali, zasigurno će se zavoljeti. Zar da ne voliš osobu, čovjeka koji ti želi spas od svakog zla i želi ti svako dobro? Sigurno ćeš ga voljeti. Onaj koji to bude često ti poručivao svojim riječima, zasigurno da će i nastojati i svojim djelima da ti pomogne u tome. Uglavnom, prošla je skupina nevjernika pa su rekli Assalamu alayka ya Muhammed. Neka je na tebe otrovo Muhammed. I poslanik sallallahu alayhi wa sallam čuo je te riječi i rekao wa alaykum, i neka je na vas. Aisha radijallahu ta'ala anha, koja je bila prisutna tu, ona je rekla Assalamu alaykum wa la'ne. Neka je na vas otrov, da Bog da se otrovali, da Bog da umrli, wa la'ne, i da Bog da bili prokleti, da Bog da vas Allah prokleo. Pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Mehja Ajša, polako o Ajša, doista Allah voli blagost u svemu. Doista Allah voli blagost u svemu. Pa kaže Ajša, rekla sam Allahov poslaniće, zar nisi čuo šta oni kažu? A Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, jesam, čuo sam, ja sam njima rekao wa alaikum. Kada ne bi došao dokaz koji govori o važnosti lijepog morala, njegovoj vrijednosti i njegovim tragovima, rezultatima, njegove i velike potrebe za njim, osim ajeti sure Ali Imran, ovaj ajet bio bi nam svima dovoljan. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 159. ajetu sure Ali Imran, febima rahmetin min Allahi lintelehum. فَبِمَا رَحْمَتِي مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَمْ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ. A da samo si ti Allahovom milošću blag prema njima. Samo si ti Allahovom milošću blag prema njima. Da si bio osrni grub, o Muhammede, oni bi se razbježali iz tvoje blizine. Zato ti im praštaj. Moli Allaha subhanahu wa ta'ala da im oprosti i dogovaraj se s njima. O Muhammede, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje obraća se poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Ti si, o Muhammede, samo Allahovom milošću blag prema ljudima. Da si bio osoran i grub, oni bi se razbježali iz tvoje blizine. Subhanallah, ovdje je riječ, dakle, o
Allahov poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, onome koji je kod sebe imao mnogo šta, imao sve zbog čega se volio. Zato ga vjernik voli više od sebe, od svoje porodice, od svoje djece, od svoga oca, od svoje majke. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je bio najbolje stvorenje koje je ikada hodilo zemljom. Bio je najljepšeg porijekla, najčasnijeg roda. Bio je onaj koji je najviše izgarao za naše dobro. Zato zasigurno vjernik ga voli više od sebe. Ima razloga da ga voli više od sebe. Međutim, pogledajte, kaže Allah subhanahu wa ta'ala svome poslaniku da si ti bio osoran i grub, ti koga vole ljudi više od samih sebe. Da si ti bio osoran i grub, oni bi, ko oni? Ashabi, najbolji ljudi nakon vjerovjesnika i poslanika, najbolji ljudi, ashabi Muhammeda sallallahu alaihi wasallam su najbolji ljudi nakon vjerovjesnika i poslanika od kako je postao ovaj svijet. Oni su najbolji. Međutim, i oni ne vole grubost, ne vole osorost. Da si ti, o Muhammede, kao najbolji čovjek bio takav, oni bi otišli od tebe. Oni bi se razbirali. Pa šta je s nama? Mi nemamo mnogo razloga pri sebi da nas drugi vole. Da nas drugi uvažavaju, cijene, poštuju. A mi smo opet osori i grubi. Pa kako da očekujemo osmih, vedro lice, lijepu riječ, blizinu drugih, ako mi budemo grubi i osori. I Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam u svojim hadisima govorio je o ovome, da treba obožavati samo Allaha subhanahu wa ta'ala, biti bogobojazan prema Allahu subhanahu wa ta'ala i na drugoj strani istovremeno voditi računa o njegovim Allahim subhanahu wa ta'ala robovima. Naprotiv, Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam uzimao je prisegu. Ljudi su ulazili u islam pod uvjetom, pod ova dva uvjeta, da obožavaju samo Allaha subhanahu wa ta'ala i da nastoje doprinijeti svaku moguću korist Allahovim stvorenjima. Pa tako prenosi se u hadisu Jarira ibn Abdillah al-Beđelija radijallahu ta'ala da je rekao: dao sam prisegu Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam na obavljanje namaza, izdvajanje zekata i savjetovanje svakog muslimana. Dao sam prisegu Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam da ću obavljati namaz, da ću izdvajati zekat i da ću savjetovati svakog muslimana. Dakle, ovdje u ovom hadisu jasno se ukazuje na Allahovo pravo, na obavljanje namaza samo njemu, padanje na seždu samo njemu. Zatim izdvajanje zekata, i ovo je i Allahovo pravo i pravo drugih ljudi. Allah nam je naredio da izdvajamo zekat, a u tom zekatu nalazi se pravo siromaha, miskina, nevoljnika, prezaduženi i slično, kako se spominje u 60. ajetu sure Teube, kome se daje zekat. Zatim kaže i savjetovanje svakog muslimana. Dao sam prisegu na savjetovanje svakog muslimana. Pod savjetom ne misli se samo da mu uputiš riječ, kao što većina nas misli, da ga posavjetuješ riječima. Ne, kada se kaže posavjetuj muslimana, onda se misli da mu nastojiš doprinijeti svaku moguću korist i svojim riječima i svojim djelima i odagnati od njega svaku moguću štetu i svojim riječima i svojim djelima. Također, u hadisu Abu Zara radijallahu ta'ala prenosi se da je Allahov poslanik alaihi salatu wasalam rekao: boj se Allaha gdje god bio. Boj se Allaha gdje god bio. Nakon što učiniš grijeh, loše djelo, učini dobro djelo pa će ga ono pobrisati. Wa khaliqi nas bi khuluqin hasan. I obhodi se s ljudima na najljepši mogući način. Pogledajte, i ovaj hadis, u njemu se spominje naša obaveza prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da budemo bogobojazni prema Allahu subhanahu wa ta'ala ma gdje bili. I u tajnosti i u javnosti. Ovdje na ovom mjestu ili na nekom drugom mjestu. U ovoj zemlji ili nekoj drugoj zemlji. Kada smo s drugima i kada smo osami. Zatim spominje se u ovom hadisu obaveza, naša obaveza prema našoj duši, da je postičemo na dobro. Da se udaljavamo od zla, od loših dijela, od grijeha. Pa ukoliko i počinimo grijeh, nakon toga učinimo dobro djelo pa će ga ono pobrisati. I također u ovom hadisu spominje se naša obaveza lijepog ophođenja prema svim ljudima. Wa khaliqi nas bi khuluqin hasan. Zato je čudno stanje brojnih muslimana koji nastoje svakodnevno i danonoćno da skupljaju dobra djela od namaza,
izdvajanje zekata, izdvajanje sadake, posta i obaveznog i dobrovoljnog posta, učenja Kur'ana, zikra, spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, dok na drugoj strani nimalo pažnje ne posvećuju lijepom ophođenju prema ljudima, lijepom ponašanju s ljudima, kao da lijepo ponašanje nije od vjere. Kao da onaj koji se lijepo obhodi s drugim ljudima neće biti nagrađen za to. Kao da onaj koji se loše obhodi prema ljudima, koji ih psuje, koji ih vara, koji ih pronevjerava, koji ih omalovažava, podcjenjuje, izdiže se nad njima, kao da neće biti kažnjen za to. Subhanallah, čudno li je stanje danas muslimana? Nastoje da izgrade svoju spoljašnjost, a u svojoj unutrašnjosti nimalo ne vode računa. Šta će se desiti? Takvi, mako oni bili, su istinske propalice. Takve osobe su istinske propalice. Jer je došlo u hadisu kod imama muslima da je upitao Allahov poslanika alihi salatu wasalam, znate li je tedrune menil muflis, znate li ko je muflis, ko je istinska propalica? Pa su rekli ashabi, istinska propalica kod nas jeste onaj koji nema imetka, nema dinara, dirhema, nema novaca, niti ima imetka da ga proda pa da dođe do tog imetka. Kaže poslanik, sallallahu alihi wasalam, nije taj istinski propalica u mome ummetu. Istinska propalica u mome ummetu jeste onaj koji dođe na sudnji dan s namazom, postom i zekatom, sve mu primljeno, Allahu akbar. Ko ne bi volio od nas da dođe na sudnji dan da mu je sav namaz primljen u potpunosti, sav post i zekat svake godine koju je izdvajao. Međutim, kaže Allahov poslanik alejhi salatu sam, doći će na sudnji dan s tim, međutim doći će isto, a opsovao je ovoga, drugoga je udario, trećemu je bespravno uzeo imetak, četvrtom prosuo krv, petog je udario, jeli, i slično, ubio ga i slično, pa će se ovome davati od njegovih dobrih dijela i ovome, i ovome, i ovome, i ovome, dok se ne potroši njegov namaz. Međutim, neće svima izmiriti nepravdu koju im je učinio na dunjalku, pa će se davati od njegovog posta, pa će se potrošiti post, pa će se potrošiti na kraju i zekat. I nakon što je mogao da dostigne visoke deređe i stepene kod Allaha subhanahu wa ta'ala u džennetu, na kraju će doći u vatru, u džehennem. Zato je to taj čovjek, takva osoba, istinska propalica. I ovo me potvrđuju brojni hadisi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, da je obaveza činiti ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, sve ono što je on naredio nam i što traži od nas, ali isto tako na drugoj strani lijepo se obhoditi prema svim Allahovim stvorenjima. Također hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala slikovito govori o ovome i završit ćemo s ovim hadisom budući da nemamo mnogo vremena. Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam došli su i saopštili slučaj jedne žene koja klanja preko obaveznih namaza, dakle ima dobrovoljni namaza, posti više nego što je, dakle, potrebno. Posti obavezni post i dobrovoljni post. I također, jeli, svoj imetak udjeljuje u sadaku. Međutim, svojim jezikom uznemirava komšije. Šta je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam za takvu ženu? Rekao je, hiya finnar. Ona će biti u vatri. Ona će biti stanovnik džehennema, vatre. Zatim je obaviješten Allahov poslanik alihi salatu wasalam o ženi koja klanja samo 5 dnevnih namaza. U toku dana i noći klanja 5 namaza, obaveznih namaza. Posti samo mjesec Ramazan i nešto malo udjeljuje od svoga imetka, spominje se nešto poput suhog sira. Međutim, čuva svoj jezik. Svojim jezikom ne uznemirava svoje komšije, pa je rekao, ona će biti u džennetu. Takva žena će biti u džennetu. Dakle, neophodno je da čovjek izvršava svoje dužnosti spram Allaha subhanahu wa ta'ala i da se lijepo na najljepši mogući način ophodi sa svim Allahovim stvorenjima, od ljudi, životinja i svim. Koliko je to vrijedno? Koliku nagradu Allah subhanahu wa ta'ala obećava za lijepo ponašanje uz Allahovu dozvolu? Upoznajmo se s tim u našoj narednoj emisiji. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da ove riječi učini korisnim za nas, da ove riječi učinim bereketnim, da se okoristimo od njih, da svoj život, svoje ponašanje popravimo. Doista je Allah subhanahu wa ta'ala kadar da nam to da, da nam to omogući. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin, wa sallillahuma ala nabina Muhammedu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmetullahi. Allahu, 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 Allahu. Allah.